Srebreničke nevladine organizacije zadovoljne su saradnjom sa lokalnim vlastima, koja je, kako kažu, unaprijeđena u odnosu na prethodne godine. Nismo se previše obraćali opštini za tu neku finansijsku podršku. Ja mislim da je ovo drugi ili treći put u proteklih 14 godina da smo tražili sredstva za finansiranje naših aktivnosti, tako da smo ovaj put konkursali i dobili pozitivan odgovor na naš zahtjev. Ovim javnim pozivom podržan je i projekat izrade ručnih radova koji podrazumijeva zapošljavanje i ekonomsko osnaživanje žena. Projekat je napisan, znači on je djelomično podržan, nije u punom iznosu koji smo tražili. Na nama je sad da tražimo dodatna sredstva, jer nam je to što smo dobili od strane opštine nedovoljno da bi mogli da ostvarimo u cijelosti projekat. Budžet opštine Srebrenica za 2013. godinu predviđa iznos od 10.000 maraka za podršku projektima nevladinih organizacija. Ovaj novac biće raspoređen na 10 projekata. Bazirali smo se čisto na projekte i one aktivnosti projekata koje su pomagale ljudima u dobijanju informacija, održavanje nekih radionica sa tim grupama koje su bile uključene u taj projekat, poboljšavanje njihovog stanja. Budžet opštine Srebrenica za 2014. godinu predviđa tri puta više sredstava za podršku u realizaciji projekata nevladinih organizacija. Pitanje je da li će sredstva za ovu godinu biti operativna ove ili sljedeće godine, odnosno da li će se kasniti sa izvršenjem budžeta kao što je to bio slučaj za 2013. godinu.